Šavnik je danas svečano proslavio 36. godišnjicu oslobođenja. Svečanoj sjednici Skupštine opštine i izvršnih organa posvećeno je ovogodišnjim Titovim našim jubilejima i prvoj izvojevenoj pobjedi Šavničana u toku revolucije prisustovali su delegacija Skupštine Crne Gore, general potpukovnik Đuro Vojvodić, prvoborci toga kraja, kao i predstavnici susjednih opština Nikšića, Žabljaka i Plužina. Minutom ćutanja odata je pošta preminulom predsjedniku Savezne konferencije Socijalističkog saveza Dušanu Petroviću Šanetu i istaknutom revolucionaru Durmitorskog kraja general potpukovniku Danilu Jaukoviću. Bila je to i prilika da se Šavnik prisjeti 22. jula 1941. kada je ovaj kraj po prvi put oslobođen. Šavnik i danas oživljava uspomene na 1000 poginulih Durmitoraca i na oko 1500 žrtava fašističkog terora, rekao je u uvodnoj riječi predsjednik Skupštine opštine Dragoljub Jakić. I danas Šavničani se s dužnim poštovanjem prisjećaju prošlosti, ali okreću se jutrašnjici, ubijeđeni da im ona donosi prosperitet i ljepšu budućnost. Od sadašnjih njihovih radnih pobjeda vrijedno je zabilježiti tek otvorenu novu bolnicu kapaciteta 40 ležaja koja će garantovati bolju zdravstvenu zaštitu svih 7000 Šavničana. U Šavniku niču novi prvi komforni stanovi. Završava se 35-kilovoltni dalekovod od Žabljaka. Do kraja godine završit će se rekonstrukcija tekstilnog pogona Durmitorke, a već idućeg ljeta Šavnik će biti povezan asfaltom sa Nikšićem i Mijuskom. Najkraće rečeno, u Šavničke nove objekte uložit će se do 1980. godine preko 450 miliona dinara. Ti novi vidici Šavnika bit će najdostojniji spomenici prošlosti ovoga Durmitorskog kraja, a u znak priznanja najvrednijim pregaocima Šavničani dodjeljuju opštinske nagrade. One su danas dodijeljene Vojinu Jaukoviću, članu Savjeta Federacije, Radosavu Stoženiću, predsjedniku izvršnog odbora Skupštine opštine, Čedomiru Vujačiću, radniku, Jovanu Ceroviću, poljoprivredniku i komunalnom preduzeću u Šavniku.